za javno zdravlje u Subotici u visini od 1 miliona evra za priznato, a neplaćeno ulaganje zavoda u objekat ekocentra na Bašti. Današnja situacija je mnogo bolja, stabilizovali su financije grada Subotice, pozajmice sa konsolidovanog računa trezora grada Subotice 100 miliona vraćene u trezor, obaveze grada po osnovu javnog duga, odnosno kredita, servisirane su u rokovima dospijeća. U 2018. godini obaveze se izvršavaju isključivo na teret tekućih prihoda. Kada govorimo o procentu ostvarenja budžeta po godinama, možemo se pohvaliti da je ovo najbolji rezultat 2017. godine u zadnjih 5 godina. Ostvarenje budžeta je preko 90%, to znači da je budžet bio realan i dobro planiran. Prioriteti našeg rada i u budućem periodu će biti očuvanje postojećih i otvaranje novih radnih mjesta, rad na razvoju komunalne i saobraćajne infrastrukture, briga o našim najstarijim sugrađanima i posvećivanje pažnje mladima, to jest projektima koji će omogućiti da se stvore uslovi da naši najmlađi obrazovani Subotičani koji su trenutno bez posla u bliskoj budućnosti nađu zaposlenje i ostanu u svom rodnom gradu. Posebno mesto koje bih naglasio u programu koji ćemo sprovoditi u budućnosti zauzima Palić, kao turistička destinacija u kojoj će se u narednom periodu ulagati, ali ne samo za turiste, nego i za sve naše sugrađane. Osvrnut ćemo se na rad javnih preduzeća. Svih 12 javnih i javno-komunalnih subotičkih preduzeća svoje obaveze izmiruju u skladu sa zakonom o rokovima izmirenja novčanih obaveza u komercijalnim transakcijama. U toku 2016. godine utrošena sredstva budžeta za subvencije iznose 267 miliona dinara. Osnovano je javno preduzeće za upravljanje putevima, urbanističko planiranje i stanovanje u decembru 2016. godine. Od strane grada financirano je preduzeće svega jedan mesec u toj godini za troškove održavanja gradskih puteva. U 2017. godini sredstva oko 650 miliona dinara utrošeno je na ime subvencija lokalnim javnim preduzećima. Povećanje u odnosu na 2016. godinu od 382 miliona dinara odnosi se delom na obezbeđivanje sredstava za sufinansiranje nabavke autobusa javnom preduzeću Subotica Trans. Javno preduzeće za upravljanje putevima, urbanističko planiranje i stanovanje je finansirano od strane grada na godišnjem nivou za troškove održavanja gradskih puteva i kružnih prelaza u iznosu od 390 miliona dinara. U odnosu na 2016. godinu subvencije su umanjene javnom komunalnom preduzeću Čistoća i zelenilo za 19,4 miliona dinara s obzirom na postignute pozitivne poslovne rezultate. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija je obezbedilo sredstva za investiciona ulaganja u vodovodnu i kanalizacionu mrežu, pa je grad sredstvima budžeta učestvovao sa 5,9 miliona dinara. Poslovanje javnih preduzeća karakteriše kontinuitet u pružanju komunalnih usluga, odgovarajući obuhvat, obim i kvalitet komunalnih usluga u skladu sa raspoloživim organizacionim, materijalnim i tehničkim mogućnostima, poštovanje rokova koji se odnose na izmirenje novčanih obaveza i pozitivan finansijski rezultat u 2016. i 2017. godini. Od ukupne neto dobiti za raspodelu po finansijskom izveštaju za 2016. godinu 70% je uplaćeno u budžet grada Subotice. Projektovana neto dobit po finansijskom rezultatu za 2017. godinu nakon pokrića gubitaka iz prethodnog perioda je 133 miliona dinara, a očekivana uplata dela dobiti u budžet je 93 miliona. Osvrnućemo se na investicije i kao prvi sinonim onih najznačajnijih investicija koje se tiču naših građana i koje znače život grada Subotice jeste slobodna zona Subotice. Broj zaposlenih u slobodnoj zoni i privrednoj zoni u Subotici je oko 6.000 radnika. Porast od 800.000 radnika na godišnjem nivou.
Carinski terminal izgrađen je uz pomoć Vlade Republike Srbije, koja je za ovu namenu opredelila 50 miliona dinara. Od 2016. godine grad Subotica se nalazi u spoljno-trgovinskom suficitu od 70%. Početkom marta 2017. godine u privrednoj zoni Mali Bajmok otvoren je novi pogon kompanije za proizvodnju delova za autoindustriju Continental, otvaranje 500 novih radnih mesta, juna otvoren je Amatik, a polovinom 2017. godine italijanska kompanija Ondabla se nalazi u okviru područja slobodne zone Subotica. Otvorena je fabrika plastika Mist d.o.o. Ono što moram da naglasim, a to je da je Subotica poznata po započetim kapitalnim investicijama, a nedovršenim i nerealizovanim više decenija. Kao prvo, tu bih naveo i Narodno pozorište, koje jeste naš jedan od glavnih prioriteta u budućem periodu. Radovi na adaptaciji, rekonstrukciji i dogradnji zgrade Narodnog pozorišta u 2016. godini za petu fazu obezbeđene 185 miliona dinara. 140 miliona dinara izdvojila je upravo za kapitalno ulaganje, a 45 miliona iz budžeta grada Subotice. Za šestu fazu radova Ministarstvo kulture i informisanja i upravo za kapitalno ulaganje obezbedili su 62 miliona dinara. Za sedmu fazu su obezbeđena sredstva u iznosu od 229 miliona dinara, za osmu jedan fazu obezbeđena su sredstva u iznosu od 370 miliona dinara. Znači, iz budžeta Republike Srbije, autonomne pokrajine Vojvodine i gradskog budžeta. Naglasio bih ovom prilikom da je sada završen izbor najboljeg izvođača radova i krećemo sa realizacijom 7. i 8. faze ovih dana. Ukupna sredstva, kao što i sami vidite, su preko 500 miliona dinara. Također, prema projekciji budžeta kako Republike Srbije i autonomne pokrajine Vojvodine, planirane su i sredstva za narednu godinu u visini blizu milijardi dinara za dovršenje adaptacije i izgradnje Narodnog pozorišta. Kada govorimo o Ipsilonom kraku, znamo da je on započet davanje 1991. godine i posle više decenijskog zastoja, početkom novembra 2016. nastavljeni su radovi na izgradnji obilaznice do Subotice, takozvanog Ipsilonog kraka. Znate sami zbog čega je on bitan za grad i zbog čega je ta investicija neophodna da se završi što kraće. Izmeštanje teškog teretnog saobraćaja iz samog centra grada i povezivanje graničnog prevoza Kelebija sa autoputem, odnosno koridorom 10. Krajem marta 2017. godine je za saobraćaj otvorena prva deonica Ipsilonog kraka u dužini od 1 km od petlje Subotica jug do ukrštanja Ipsilonog kraka sa Bikovačkom putom. Na toj raskrsnici izgrađen je kružni tok i adaptiran rad petlje Subotica jug. Također, krajem avgusta 2017. godine otvorena je deonica duga 5 km. To su prvi funkcionalni kilometri toga puta od Somborskog do Bačko-Topolske raskrsnice. Ukupna vrednost izvedenih radova je 347 miliona. Sada su u toku radovi koji će biti završeni za kraj godine. Sredstva su obezbeđena iz budžeta Republike Srbije u iznosu od 800 miliona dinara i do kraja godine ćemo imati gotovu deonicu od Somborskog i Bačko-Topolskog puta do petlje Subotica jug. Također, projekcijom budžeta za narednu godinu obezbeđena su sredstva za završetak Ipsilonog kraka i siguran sam da ćemo početak 2000. godine imati gotov put u punom kapacitetu i spajanje sa graničnom prelazom Kelebija koji dola 10 neće dolaziti u biti. U ovom momentu raspolažemo sa oko 580 km vodovode i oko 310 km kanalizacione mreže. U posljednje 2 godine grad je
realizovao 4 od 5 faza projekta za unapređenje vodnog sistema Subotice vrednom 12,5 miliona evra. Sredstvima grada i Sekretarijata za poljoprivredu i šumarstvo i vodoprivredu AP Vojvodine izgrađene 362 metra vodovodne mreže za potrebe prirodne zone Mali Vajda. Od strane Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu i vodoprivredu odobreno je 9,3 miliona dinara za projekat izgradnje vodovodne mreže duž Segedinskog puta, učešće grada je 6,6 miliona, zatim 8,8 miliona dinara za projekat izgradnje vodovodne mreže na području MZ Markova Sedmica, učešće grada 6,9 miliona. 2 miliona dinara za projektovanje izgradnje kanalizacijske mreže u Hipodrovskoj ulici. Kada govorimo o održavanju rekonstrukcije saobraćajnica, na osnovu ugovora za održavanje i rekonstrukciju, u 2017. godini čija je vrednost 29 miliona dinara, izvršeni su najznačajniji poslovi rekonstrukcije kolovoza u ulicama ukupnoj dužini od oko 5 km. U toku 2016. godine, na osnovu ugovora čija je vrednost 24,5 miliona dinara, vršene su popravke ulicama. U programu planskih popravki kolovoza u toku 2017. godine, za koje je vrednost ugovora 29,7 miliona dinara, izvršene su značajne popravke kolovoza. 2 miliona dinara je opredeljeno i izvršeno asfaltiranje sportskih terena za košarku i mali fudbal u Aleksandrovu i Bajmuku, kao i postavljanje tartan podloge na sportskom terenu u Prvomajskoj ulici. Na osnovu ugovora čija je vrednost 61,6 miliona dinara, izvršena je izgradnja, odnosno rekonstrukcija kolovoza u ulicama Age Mamušića, Jovana Cvijića, 359 Nova, sanacija servisa saobraćajnica na Segedinskom putu, Viška, Beočinska, Filipa Filipovića, Miroslava Antića, Nikole Tesle i 24 Nova i Marka Vukovića u Donjem putu. Završen je projekat u 2017. godini koji se odnosi na izgradnju i rekonstrukciju Tolminske ulice u Subotici. Obezbeđena sredstva iz budžeta grada su u iznosu od 33,4 miliona dinara. Kada govorimo o putnoj infrastrukturi, moramo da naglasimo da je Zagrebačka ulica jedna od najfrekventnijih saobraćajnica rekonstruisana za samo 3 dana i da, kada govorimo o atarskim putevima, sem običnog nasipanja sa pucanikom, od prošle godine uveli smo da satarski putevi sređeni na najsavremeniji način, odnosno metodom cementne stabilizacije. Rekonstruisan je i modernizovan putni prelaz koji se nalazi na ukrštanju magistralne pruge Subotica, Bogojevo, državne granice, Erdut i Grabovačka ulica. Sredstvima iz budžeta grada i iz Uprave za kapitalno ulaganja AP Vojvodina u toku 2017. i 2018. godine izgrađen je kolovoz u ulicama Isidora Livkova, MZ Dudova šuma, Romićeva, MZ Višnjavac, Šištak Salaši u Verušiću, Pionirska ulica, MZ Mali Radovanac, Anke Butorac, mesna zajednica Markova Sedmica, Petrinjska, mesna zajednica Herkaroš. Za izgradnju ulice Sutjeska u MZ Zorka i izgradnju biciklističke staze na područnom putu iz budžeta grada Subotica opredeljeno je 24 miliona dinara, dok je Ministarstvo privrede Republike Srbije obezbedilo 17 miliona. Palić, kao nešto što će predstavljati osnov razvoja budućeg Subotice i cijelog regiona, je nešto što je u fokusu kako grada Subotice, tako i Republike Srbije i vlade autonomne pokrajine Vojvodine. U periodu od decembra 2016. do decembra 2017. godine u infrastrukturno opremanje Palića i objekte uloženo oko 130 miliona dinara. Naredni period rezervisan je za razvijanje banjskog turizma i izgradnju savremenog spa centra. Očekujemo da ćemo za nekoliko meseci imati i završenu javnu nabavku i početak izgradnje našeg spa centra na Paliću. Ove godine je opredeljeno negdje oko 320 miliona dinara, a za sljedeću godinu zajedno sa Republikom i pokrajinom ta sredstva će biti preko 600 miliona dinara. Planirano je da sljedeće godine i završimo taj naš spa centar koji je preko potrebno Paliću i svima nama da bi turisti ostajali više od jednog dana na Paliću i samim tim uživali u lepotama grada Subotice. Moramo da nam svesni činjenice da svakog vikenda da imate od 3 do 4 hiljade
turisti iz Novog Sada i Beograda koji odmor i svoje mjesto zaduživanja nalaze kod naših susjeda, Mora, Kalom i Segedinu, zato što Subotica jednostavno nema dovoljne kapaciteta da zadrži sve te turiste. Vidljiv je pomak i u organizaciji projekta vezanog za zaštitu biodiverziteta jezera Palić i Lutaš. 17. novembra 2017. godine potpisan je sporazum o finansiranju između Nemačke KfW banke, Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture grada Subotica, javnog preduzeća Palić Lutaš i JKP Vodovod i kanalizacija. Sporazum o finansiranju potpisan je na iznos donacije od 6,5 miliona evra. Očekujemo, pošto je izabran konsultant od strane naših nemačkih partnera, očekujemo početak izgradnje kanalizacijne mreže na Paliću negdje u septembru. Sanacija, također adaptacija trotora u ulici Splitska aleja, također pešačka staza na Peščanoj plaži, radovi na sanaciji termalnog bazena, od Uprave za kapitalna ulaganja po konkursu iz 2017. godine dodeljeno su još sredstva u iznosu od 77 miliona dinara za projekat uređenja i urbanog opremanja velikog parka na Paliću. U jesen 2017. godine po sljedećem konkursu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija dodeljeno je 15,5 miliona dinara za nastavak adaptacije objekta letnja pozornica. Također od istog ministarstva još dodatnih 10 miliona za letnju pozornicu. Tokom 2017. godine po konkursu Autonomne pokrajine Vojvodine uz učešće grada Subotica obezbeđeno sredstva za projekat sanacije dela mola na Muškom Strandu, 5,8 miliona dinara, učešće grada 1,2 miliona. Sredstvima grada Subotica u iznosu 2 miliona dinara maja 2018. godine započeti su radovi na realizaciji projekta izgradnje tornja za veslače na zapadnoj obali jezera Palića. Donacijom vlade Japana na Paliću je postavljena teretana, na otvorenom izvršena rekonstrukcija košarkaškog terena u vrijednosti od 50.000 dolara. Januara 2018. godine, a po konkursu Uprave za kapitalna ulaganja, dodeljena su sredstva iznosu od 55 miliona dinara za nastavak popločavanja staza u Velikom parku i duž obale Lajaška Vermeša u ukupnoj dužini od 1414 metara. Što se tiče regionalne saradnje, tu smo imali izuzetno jak rad i bili smo dosta aktivni, tako da između grada Subotice i grada, odnosno opštine iz inostranstva, napravljene su formalna partnerstva. Napravljeno bih samo neke od njih, to su Kiško Kalač Mađarska, Banja Luka, Republika Srpska, grad Schaffhausen Kina, opština Beranica Crna Gora, Kečkevik Mađarska, Tompa Mađarska, Aštutkalo Mađarska, Bled Slovenija, Monfalcone Italija. U prethodne 2 godine ostvareno je mnogo na polju međunarodne saradnje uz nebrojeno mnogo posjeta različitih delegacija zvaničnih, pre svega Rusije, Kine, Belorusije, Crne Gore, Italije, Švedske, Indonezije, Izraela, Portugala, Republike Srpske, Hrvatske i drugih. Kao najznačajniji sastanak istakao bih posjetu šefa misije u Srbiji, gospodina Andreja Ovicija, a grad su posjetili i Italije Čepurin, tadašnji ambasada Rusije i Karskota, ambasada Sjedinjenih Američkih Država. Kada govorimo o projektima preko granične saradnje, Subotica je partner 3 projekta, OptiBike biciklističke staze, kolorka razvojna saradnja i SOS secesijska grupa. Također u Dunavskom transnacionalnom programu, projekat Art Nove, grad Subotica je partner zajedno sa državama iz Dunavske regije, Slovenijom, Austrijom, Hrvatskom, Bugarskom i Belgijom. Grad Subotica daje nefinansijske posljedice za pokretanje biznisa kroz provođenje lokalnog akcijnog plana zapošljavanja i finansijskom podrškom funkcionisanja akreditovane regionalne razvojne agencije PANOREG, plaćanje članarine. Lokalnim akcijnim planom zapošljavanja za 2018. godinu predviđene su subvencije poslodavcima za zapošljavanje teže zapošljivih kategorija i subvencije za samozapošljavanje, a podržat će se i mera javnih radova. Ukupna sredstva za realizaciju lokalnog akcijnog plana 2018. godine od strane grada Subotice iznose 15 miliona dinara.
Što se tiče oblasti sporta, u ove 2 godine dosta se radilo, postavljeni su novi reflektori na gradskom stadionu, kao i pristupno osvetljenje. Vrednost investicija je oko 58 miliona dinara iz budžeta grada Subotice. Postavljanje novi sistem klimatizacije hali sportova, 20 miliona, Republika 4 miliona iz budžeta grada Subotice. Renovirani su sportski tereni na Paliću, posle 2 decenije, 10 miliona dinara investicija, postavljanje novi balon na bazenu u Dugoj šumi, 10 miliona dinara, izgrađen je novi sportski teren sa tartan podlogom u sportskom centru u Prvomajskoj ulici, a sve iz budžeta grada. Izgrađen je novi sportski teren sa tartan podlogom u osnovnoj školi Jovan Mikić, 2 miliona dinara, od čega je 1,5 miliona financirala vlada APV, a grad Subotica je obezbedila po 500.000 dinara. U osnovnoj školi Sveti Sava sredstvima pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu iznosio 1,8 miliona dinara, zamenjen je tu parket u fiskulturnoj sali, a prozor i vrata na i u okviru fiskulturne sale pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu obezbedio sredstva u visini 3 miliona dinara. Grad Subotica, JKP Stadion i Atletski savez Srbije zajedno ulaze u projekat rekonstrukcije atletske staze na gradskom stadionu, slačionice i sanitarnih prostorija atletskog kluba i ženskog fudbalskog kluba. Vrednost radova je 80 miliona dinara, sredstva su obezbeđena iz budžeta Republike Srbije i grada Subotice i ovih dana se izvođač uvodi posao. U periodu 1.7. do 31.12.2016. godine iz budžeta grada Subotice izdvojeno je 28 miliona dinara za sufinansiranje godišnjih programa sportskih klubova i saveza. U 2017. godini iz budžeta grada Subotice izdvojeno je 68 miliona dinara za sufinansiranje godišnjih programa sportskih klubova i saveza u skladu sa odlukom o finansiranju ili sufinansiranju potrebe interesa građana u oblasti sporta iz budžeta grada. Odlukom o budžetu grada Subotice za 2018. godinu planirane su sredstva za sportske stipendije putem Fonda za podsticanje razvoja talentovanih sportista grada Subotice u iznosu od 2.400.000 dinara. Investiranje u obrazovne ustanove, moramo se pohvaliti da je adaptacija osnovne škole Sonja Marinković u Subotici završena, vrednost investicija oko 50 miliona dinara, adaptacija, sanacija i restauracija fasade unutrašnjih prostora objekta i fiskulturne sale Hemijsko-tehnološke škole u Subotici u visini od 156 miliona dinara u toku. U junu 2017. počela je rekonstrukcija, čija bi kompletna obnova trebala da bude gotova septembra 2018. godine. Također u toku je priprema tehničke dokumentacije za rekonstrukciju osnovne škole Matija Gubec i tehničke škole Ivan Sarić u Subotici. Kada je reč o projektima, planirano su sredstva za projektno finansiranje u iznosu od 4 miliona dinara i za adaptaciju kroz osnovne škole Igora Kovačića. Odlukom o budžetu grada Subotica za 2018. godinu za izradu projekta tehničke dokumentacije planirano je 5 miliona dinara. Za tekuće popravke i održavanje za potrebe obrazovanja za predškolsku ustanovu Naša radost Subotica, odlukom o budžetu grada Subotica za 2018. godinu planirano je 11,5 miliona dinara. Za osnovnu školu Jovan Mikić po konkursu kod pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje za projekat električnih instalacija obezbeđeno su sredstva u iznosu od 9,5 miliona dinara. Za sanaciju objekta osnovne škole Jovan Zmaj obezbeđeno su sredstva od Ministarstva Republike Srbije 5,6 miliona dinara i iz budžeta grada Subotice 7,9 miliona dinara. Za srednje obrazovanje planirano su sredstva za projektno finansiranje škola u iznosu od 3 miliona dinara i za rekonstrukciju sanitarnog čvora, muzičke škole Subotica u iznosu od 2 miliona dinara. U budžetu lokalne samouprave izdvaja se oko 10 miliona dinara za stipendiranje 100 studenta, a od 2016. stipendiramo 30 učenika deficitarnih zanimanja zanatskih škola. Kada govorimo o investicijama u zdravstvu, onda bih naglasio da uz pomoć pokrajinske vlade smo uspeli da dobijemo napokon posle koliko godina Angel Savu i sredstva su izdvojena u visini od 22,7 miliona dinara, a Angel Sava radi, funkcioniše i do sada je spašeno više desetina života zahvaljujući radu i ljudima koji su zaduženi za rukovođenje bolnicom. Tokom
2016. godine realizovano su sredstva iz adaptacije odeljenja za rehabilitaciju opšte bolnice Subotica u iznosu 800.000 dinara i prostora za vantelesnu oplodnju u iznosu od 9,5 miliona dinara. Ono što bih naglasio, da nas u budućnosti očekuje renoviranje naše opšte bolnice u Subotici, svih objekata, veliki projekat, sredstva će biti obezbeđena tokom sledeće godine, a zaključno Vlade Republike Srbije iz septembra 2017. godine predviđena je kompletna obnova objekata opšte bolnice. U tu svrhu Pokrajinski sekretarijat za zdravstvo obezbedio finansijska sredstva u iznosu od 22 miliona dinara, a za izradu te projektno-tehničke dokumentacije učešće grada je 4 miliona dinara. Vlada Japana donirala je 38.435 dinara za zamenu krova na domu zdravlja. Vlada Nemačke 85.000 evra za obnovu bloka doma zdravlja u Kumčićevoj ulici i na ambulantnoj. U oblasti mera socijalne politike planirano je 88,5 miliona dinara, a većina tog novca izdvojena je za besplatan prevoz penzionera, pomoć trudnicama, ishranu učenika, roditeljski dodatak i vantelesna oplodnja. Za izbegla lica po ugovoru dodali sredstava za kupovinu seoskih kuća sa okućnicom i nabavku paketa građevinskog materijala za popravku ili adaptaciju tih seoskih kuća iz novembra 2016. godine za realizaciju projekta Komisarijat za izbeglice i migracije grada je dodelio iznos od oko 40 miliona dinara. Pronatalitetne mere koje grad Subotica sprovodi su sledeće: pravo na jednokratnu novčanu pomoć trudnicama na teritoriji grada Subotice u iznosu od 15.000 dinara, pravo na roditeljski dodatak za prvo dete iz sredstava budžeta grada Subotice 10.000 dinara, ostvarivanje prava na naknadu troškova za vantelesnu oplodnju. Kada govorimo o kulturi, možemo se pohvaliti da je završena rekonstrukcija Subotičke sinagoge. Ukupna donacija Republike Mađarske iznosila je 293 miliona dinara, ulaganje Republike Srbije 95 miliona dinara, grad Subotica 25 miliona dinara. Ulaganje ostalih donatora su iznosilo oko 20 miliona. Rešenjem o raspodeli sredstava budžeta grada Subotice za finansiranje ili sufinansiranje programa ili projekata u kulturi za 2016. godinu podržano je 183 projekta u iznosu od 32 miliona dinara, u 2017. je podržano 155 projekata u iznosu od 36 miliona dinara, dok je putem ugovora o finansiranju projekata u kulturi bez javnog konkursa izdvojeno 9 miliona za projekte za koje je utvrđeno da su od izuzetnog značaja. Rešenjem o dodeli sredstava za finansiranje ili sufinansiranje projekata u kulturi za 2018. godinu opredeljena su sredstva u iznosu od 38 miliona dinara za 190 projekata. Kada govorimo o učešću o finansiranju na ovom dijelu, vidjet ćete da je najveća pomoć dolazi upravo od Vlade Republike Srbije, Vlade Autonomne pokrajine Vojvodine, tu je prikazana i nesebična pomoć Vlade Republike Mađarske, kao i Vlade Japana i Vlade Nemačke. Ovde na ovom dijagramu možete da zapazite zbog period rada ove administracije od juna 2016. do juna 2018. godine. I rad od administracije, odnosno mog prethodnika od 2014. do 2016. gde se jasno vidi da je za naše 2 godine iz ostalih izvora finansiranja našom aktivnošću moga tima kroz budžet grada Subotice slilo oko milijardu i 900 miliona dinara. Za 2,5 godine prethodne administracije dva iznos je bio svega 260 dinara. To su jasni pokazatelji o radu i ko je koliko radio, znači mi nismo se bavili nekim obećanjima, sve što smo kazali, ko smo radili, nismo pravili neke spektakle oko izmišljenja različitih afera, nego smo se bavili svojim poslom.
Ovde moram da naglasim da su ovo sredstva samo koja su prošla kroz budžet grada. Ovde nemate sredstva u iznosu od 600 do 700 miliona dinara dodatnih sredstava koje idu direktno iz republičkog budžeta. Kao i ovog, miliona donacija Republike Mađarske od 300 miliona. I onda je jasna razlika u odnosu na ono što je rađeno. Finansiranje projekata i budžeta grada Subotice je ukupno prve godine bilo samostalno oko 280 miliona dinara. Ovom prilikom bih hteo i da se zahvalim predsjedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću, koji je svojim ličnim zalaganjem i podrškom pomogao ostvarenju mnogih značajnih investicija za grad. Isto tako, Vlada Republike Srbije i Vlada Autonomne pokrajine Vojvodine su taj energije koja nam je dala dodatnu snagu da sve ove poslove završi, da započete projekte ovako realizujemo i nadam se do 2020. neke konačno znači. Subotica je danas savremena, urbana, multinacionalna, multikulturalna i multikonfesionalna zajednica. Zajednica građana sa razvijenom mrežom kulturnih, obrazovnih, zdravstvenih ustanova. Kao gradonačelnik grada Subotice mogu da kažem da doprinos koji Subotice kroz svoj razvoj daje napred države nije zaboravljen i da smo to videli kroz ove 2 godine, nesebičnom pomoću Vlade Republike Srbije i Vlade Autonomne pokrajine Vojvodine. Ključna je dobra vertikala na relaciji grad pokrajina Republika za rešavanje strateških problema u gradu. Hvala vam pažnji i toliko pošitenje. Izvolite. Da li ste vi kao gradonačelnik zadovoljni sa postignutim rezultatima, to još nismo čuli, i šta je po vama glavni prioritet u narednom periodu? Sigurno da mogu biti zadovoljni sa postignutim rezultatima. Pokušat ćemo da u narednom periodu budemo još bolji, da imamo prostora za boljitak. I kao što sam naglasio, naš najznačajniji projekat u narednih 2 godine je završetak započetih investicija i velikih projekata višedecenijskih, a takođe u ulaganje u našu divnu destinaciju, turističku destinaciju Palić, koja jeste uvrštena u 5 najznačajnijih, najbitnijih destinacija u Srbiji. Izvolite. Videli smo tu razne cifre što se tiču Palića, kada se sve sabere u ove 2 godine, koliko je uloženo u destinaciju i koliko se još očekuje i da li u vezi sa gradom wellness centra, da li može negdje da se očekuje i taj investitor? Moram da naglasim, znači, iz različitih izvora finansiranja od Republike, pokrajine i grada uloženo je negde za ovih 2 godine preko 300 miliona dinara kroz različite projekte i to je samo do današnjeg dana. Što se tiče investicija u spa centar, ta sredstva nisu u ovim brojkama, ona su predviđene za naredni period i mislim da ćemo tih 320 miliona zajednički utrošiti do kraja godine, to je opet sufinansiranje Republike, pokrajine i grad. U ovom momentu mi imamo zainteresovane investitore za gradnju značajnih hotelskih kapaciteta, rano je o tom govoriti, znate sami da je sigurno rešenja neće izlučiti javnost. Možemo da pričamo i o drugim stvarima, poput toga da smo pre neki dan potpisali memorandum o razumevanja sa jednom značajnom inostranom kompanijom, ali čekamo koja će ulagati u Suboticu, koja će biti u novi strategije sezone, ali do konačnog rešenja i dogovora ne možemo iznositi u javnosti i volio bi da o tome što pričamo za neki mjesec dana. Sigurno sam da već sada više od 50% da će ti ljudi i tako mali dođe u Suboticu i da treba nekoliko
kategoriji, a vrlo je značajna i jaka kompanija u zapadnoj Evropi. Izvolite. Rekli ste da ste zadovoljni sa produžnim dugoročnim radom, čime posebno? Šta se smatrate da su posebno doprineli razvoju grada poslednjih 5 godina? Najviše sam ponosan na pokretanje ovih kapitalnih investicija koje su pokrenute samo nekadašnje, upravo dolazkom mog tima na vlast u jesen 2016. godine. Tako smo počeli odmah sa radom na izgradnju Dusanskog kraka, kako smo uspeli da zajedno sa Republikom i pokrenemo uslugu saobraćaja nove funkcionalne kilometre, prve funkcionalne kilometre na ovoj deonici i siguran sam da će do 2020 to završiti. Pozorište, tako da smo ponosni za to što smo uspeli da naši radni aktivnosti dogovorimo se sa Republikom i pokrenom, da naše pozorište bude od nacionalnog značaja kako Srbije, tako i pokrajine i da značajna sredstva uložimo ove godine i kroz projekciju budžeta koju sigurno znate i sledeće, da bi 2020. verovatno imali prve predstave u tom našem zdanju. Da ne govorimo o koaliciji i o pomoći koje smo dobili kroz različite projekte od zdravstvenih ustanova, obrazovnih ustanova i tako. Da li ste se sve to dogovorili sa jednim od aplikanata za nastavak radova na pozorištu za dodatnu dokumentaciju, da li možemo da očekujemo da uskoro pišete dogovor, da li je to firma napred? Ja sam malo prije naglasio da je izabran najbolji izvođač i taj posao je završen, znači on vozi posao za Dusanski grad. Možemo da čujemo ko je to? Jako znam da se je firma iz Kruševca, bilo je po prvi put više izvođača koji su se kandidovali za taj posao, do sada je bio jedan, ovog puta smo imali tri jaka konkurenta i izabran je firma, čini mi se, mislim da je morala. I još bih vas pitala, ako dozvoljavate, dosta ste govorili o tome koliko novca povučeno sa nivoa Republike i pokrajine i kroz apliciranje u fondovima. Ništa nismo čuli o izvornim prihodima grada, koliko je tu povećano i da li je bilo povećanja, da se odnosi na prihode koje ubirate direktno od građana, kroz porezne zarade i kroz porezne. Moram da naglasim da je pravo treba se poslije to pitanje 2017. su povećani prihodi za nekih 10% izvorni prihodi i takođe imamo tendenciju u 2018. da je to povećao za dodatnih 5%. Kao što ste videli da su značajna sredstva iz budžeta grada finansirane različitih projekta u iznosu od 280 miliona dinara. Sigurno da smo stabilizovali budžet grada koji je na početku bio izuzetno jako stanje, odnosno na računu smo imali 16 miliona dinara, mi sada u jednom momentu grad Surdulica nije ispod 100 do 150 miliona dinara. Tako da sve svoje obaveze po prvi put izvršavamo u roku, to je bio slučaj ranije i na to sam jako ponosan. Ponosan sam na svoj tim koji daje sebe da taj posao odradimo valjano i u podizgledanje. Jer mi radamo sa sredstvima građana, mislim da ta sredstva i siguran sam došla na jedan ispravan način, na način na koji se ljudi moraju biti ponosni. Izvolite. Ako nemate pitanja, ja sam hvalio.